Cijenjeni gledalci, dobroveče. Gledate Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Na samom početku Dnevnika pogledat ćemo kratko pregled najvažnijih vijesti i događaja dana o kojima ćemo detaljnije govoriti u nastavku Dnevnika. U do sada najdužoj i najintenzivnijoj građevinskoj sezoni asfaltiran je još jedan krak ulice generala Živkovića. U okviru projekta održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere raspisani javni pozivi za dodjelu subvencije za samozapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih i za dodjelu grantova za razvoj socijalnog preduzetništva. U prethodne dvije godine predškolsko vaspitna ustanova Maslačak u Sjenici realizovala brojne projekte i programe kojima je unapređen rad te ustanove. Atletičar Novog Pazara Elzan Bibić donio je Srbiji jedinu zlatnu medalju na kros prvenstvu Balkana u Beranama. Vrijeme sutra djelimično oblačno, u ranim jutarnjim satima moguća kiša, a tokom dana prestanak padavina, temperatura do 18 stepeni. Dubai apartmani u srcu Novog Pazara. Potpuno nova i moderna građevina posjeduje 10 luksuzno opremljenih apartmana na 3 sprata. Objekat posjeduje i lift. Pozicionirani smo tako da ćete za svega par minuta stići do centra grada, najvažnijih kulturno-istorijskih spomenika i restorana sa tradicionalnim specijalitetima ovog kraja. U blizini smo i Državnog univerziteta. Za sve naše goste, internet i parking besplatni. Dubai apartmani u Novom Pazaru. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom. Nameštaj Tahirović. Učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. U do sada najdužoj i najintenzivnijoj građevinskoj sezoni asfaltiran je još jedan krak ulice generala Živkovića. Trenutno se za asfalt priprema još desetak ulica u gradskom, prigradskom i seoskom području. Građevinska sezona u Novom Pazaru traje duže od 8 mjeseci, a asfalt u novembru nisu očekivali mještani ovog kraka ulice generala Živkovića. Zadovoljni su kako je posao obavljen s obzirom na strmi i uzak sokak. Nakon obavljenog posla posjetio ih je i prvi čovjek Novog Pazara, Nihat Biševac, sa saradnicima, kako bi se i sam uvjerio da asfaltiranje kvalitetno odrađeno, te kako bi razgovarao sa mještanima tog dijela Novog Pazara. Ne može da se proceni koliko je značajno. To je velika vrednost. Mi smo mnogo godina ovdje gazili blato. Ovo je sad, evo vidite, nova lokalna samouprava kojoj se moramo zahvaliti. Imali su volju prema nama, da građanima, da nam to pomognu, da nam uradu. Ne možemo se nikako ni začuditi, jer velika je promjena. Sad smo tek se pomladili malte ne i s nogama i s rukama i s pametom, sa svim. Jer vidimo šta je dobro, a šta nije. Muku smo vidjeli, djeca su vidjela muku, nisu imala gdje da izađu. Mi stari, Bog me, bilo i spoticanja, pa bilo i padanja, pa padova, pa zima, pa ovati, pa ovo, pa ono. Muku smo vidjeli. Ovako sad... Ulica je prije bila jako loša, u lošem stanju. Bilo je puno prašine, moje dijete nije imalo gdje da izađe, nigdje nismo mogli. Bili smo vezani, ruke su nam bile vezane, znači nigdje nismo mogli da izvedemo. Strah nas je bilo da ne padne, tako da je sada jako lepše, možemo da izađemo. Da kažem da je ovo zaista značajno za nas ovdje meštane, ovdje je ulica strma, pa kako kiša napada, ona sve, sad materijal površinski otredore na glavnu ulicu. Drugo, vidite, ovo je baš lijepa ulica napravljena. Novi Pazar je više, pogledajte, jedno veliko, ogromno gradilište. Svakog dana sve lepši i lepši, zahvaljujući radu. I Novi Pazar sad prepoznaje po mnogo gradilište, ne samo ovo. U do sada najdužoj građevinskoj sezoni u historiji Novog Pazara realizovani su važni veliki infrastrukturni projekti. I dalje smo intenzivno radimo, građevinska sezona je u punom jeku, da tako kažem, iako smo, ovo je najduža sezona
koja se pamti u Novom Pazaru, jer po prvi put smo imali asfaltnu bazu od marta, inače u aprilu se tek uključuje. Evo već je polovina 11. mjeseca, mi i dalje radimo. Iduće nedelje je planirano asfaltiranje još par ulica, a nastavit ćemo sve dok ne padne snijeg. Na teritoriji Novog Pazara aktivno je više gradilišta, a nadležni uvjeravaju da će, ako vremenski uslovi to dozvole, sve planirano biti realizovano do kraja građevinske sezone. U okviru projekta Održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere raspisani su javni pozivi za nezaposlene iz kategorije teže zapošljivih, kao i za podršku razvoju socijalnog preduzetništva. Konkursi će biti otvoreni do 22. novembra, a u petak će za sve zainteresovane sa područja Novog Pazara i Tutina biti organizovane infosesije na kojima potencijalni korisnici mogu saznati sve potrebne informacije. Pravo na dodelu subvencija za samozapošljavanje imaju nezaposlena lica iz kategorije teže zapošljivih, povratnici po sporazumu o readmisiji, Romi i mladi ispod 30 godina sa prebivalištem na teritoriji Novog Pazara i Tutina. Drugi javni poziv odnosi se na dodelu grantova za razvoj socijalnog preduzetništva gdje mogu konkurisati registrovana udruženja građana. Kroz ovakve programe, podsjeća projekt menadžer i član gradskog veća Novog Pazara Fevzije Murić, prošle godine zaposleno je 40 lica. Ovo je početak novog projekta koji je u okviru projekta Održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere, kojim ćemo pokušati da kroz određene subvencije i donacije pomognemo našim sugrađanima da dođu do radnog mesta. Da li će to biti kroz neke edukacije, prekvalifikacije kod nekog od poslodavaca ili će da bude u cilju samozapošljavanja osnivanjem svog preduzeća ili svoje radnje, to je na njima da izaberu. Znači, projekat se finansira iz sredstava Vlade Republike Nemačke, implementira ga GIZ što se tiče donatora, a u Novom Pazaru ga implementira grad Novi Pazar, projekat je za Novi Pazar i opštinu Tutin, znači grad Novi Pazar, opština Tutin, Seda, IDC iz Beograda i Merhamet Sandžak. Subvencije za samozapošljavanje odobravaju se u formi donacije mašina, alata i opreme za rad u iznosu do 2400 evra, a grantovi za razvoj socijalnog preduzetništva do 4000 evra. Konkretno poziv za start-up za početnike, za samozapošljavanje. Target nam je 30 ljudi koji treba da se prijavi da prođu obuku. Tokom obuke razvijaju svoje biznis planove za svoje poslovne ideje i nakon toga radimo ocjenjivanje. Od tih 30, 20 će biti finansirano. Ja bih pomenuo također drugi poziv za socijalna preduzeća, da imamo dva granta da damo za dva socijalna preduzeća. U suštini nam je plan da bude jedno osnovano u Novom Pazaru, jedno u Tutinu, i ti grantovi su oko 5000 eura u opremi za socijalna preduzeća. Projekat Održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere deo je projekta Nemačke razvojne saradnje koji sprovodi Organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Javni pozivi bit će otvoreni do 22. novembra, do kada se kandidati mogu prijaviti u prostorijama Regionalne razvojne agencije Sandžaka Seda u Novom Pazaru i Tutinu. Info sesije o konkursu održat će se u petak. Inicijativa o malom Schengenu doprinijeće lakšem i bržem protoku robe i ljudi, izjavila je direktorka sektora za carinske poslove Uprave carina Smiljana Kovačević, uz napomenu da integrisani granični prelaz Preševo svakako tome doprinosi. Analize već pokazuju da su trenutna zadržavanja kamiona oko 2,5 minuta. Uprava carina podržava uspostavljanje zajedničkih prelaza, jer će to doprinijeti unapređenju i poboljšanju protoka roba. Mali Schengen odnosi se i na jedinstven paket dokumentacije koja je potrebna za tranzit robe, sa akcentom na uvođenje sistema što manje papira, koji bi bio u skladu sa strategijom digitalnog razvoja. Prvi put je kod nas uspostavljen zajednički granični prelaz Preševo-Tabanovce. On se nalazi na granici Republike Srbije i Republike Severne Makedonije. Ovo je prvi put da je na jednom graničnom prelazu uspostavljen koncept one stop shop.
To one stop shop upravo znači to što ste vi rekli, jedno zadržavanje i za putnike i za prevozna sredstva prilikom obavljanja carinskih formalnosti. To svakako u mnogome olakšava i ubrzava protok roba i ljudi preko graničnih prelaza. Mi smo radili merenje vremena zadržavanja na graničnim prelazima, a također smo radili kontrolu protoka prevoznih sredstava preko ovog graničnog prelaza i tom prilikom smo utvrdili da negde oko 600 kamiona prođe u toku 24 časa uđe u našu zemlju na ovom graničnom prelazu. To je zaista izuzetno dobar rezultat i to nam pokazuje da je zadržavanje po jednom kamionu za obavljanje carinskih formalnosti negde oko 2,5 minuta. Početkom primene ovo koncepta zajedničkog graničnog prelaza bilo je određenih problema u smislu da je bilo zadržavanja i stvaranja gužvi kako sa jedne, tako i sa druge strane. Međutim, to je bio sam početak i da kažem neko uhodavanje i možemo kazati da je to sama početna faza i prilagođavanje. Danas takvih problema nemamo i stvari funkcionišu sve bolje i bolje. Na ulaznoj strani u Republiku Srbiju postoje dve kolovozne trake preko koje ulaze teretna motorna vozila. A što se tiče izlaza iz Republike Srbije, tu smo imali jednu traku, međutim sada smo osposobili, naravno u saradnji sa kolegama iz Severne Makedonije, još jednu traku, koja za sada nije trenutno u potpunoj funkciji, ali mi smo preduzeli hitne mere kako bismo nabavili još jednu dodatnu kolsku vagu, postavljanjem koje će i ova druga kolovozna traka biti u potpunoj funkciji. Međutim, ono što mogu da kažem da se dešava, a da bi poboljšalo kapacitet i da bi poboljšalo protok robe i ljudi na graničnim prelazima u regionu, jeste ovo trenutna situacija gde dolazi do pregovora na najvišem državnom nivou i stvaranje male Schengen zone, da kažem, u regionu. I smatramo da će to dodatno ubrzati i olakšati protok roba i ljudi na graničnim prelazima u regionu. Podsjećamo, dogovor koji su u Ohridu postigli lideri Srbije, Sjeverne Makedonije i Albanije podrazumijeva više konkretnih mjera, koje će unutar prostora tri zemlje regiona obezbijediti punu slobodu kretanja robe, ljudi, usluga i kapitala. Poslednjih dana zastrašujući prizori u Novom Pazaru. Mrtve ovce plutaju Raškom, bilježimo dva slučaja u samom centru grada, jedan u naselju Lug, a drugi u strogom centru ispod hotela Vrbak. Niko od nadležnih ne zna kako su poluraspala tijela mrtvih ovaca dospela u rijeku. Oni ističu da je neophodno hitno mijenjanje svijesti kod građana koji redovno smeće pa i mrtve životinje bacaju u rijeke. Ovo nije prvi put da mrtve ovce plutaju Raškom i nedavno smo zabilježili sličan prizor i redovno ukazivali da je ovo jedna od najzagađenijih rijeka, što od industrije, što od pojedinaca. Podsjetimo, nadležne inspekcije skoro su privremeno zabranile ribolov zbog pomora ribe i zagađenosti Raške Ibra. Novi Pazar je ekonomski, trgovački, kulturni i sportski centar Sandžaka. Oduvijek je važio za izuzetno zanimljivu turističku destinaciju, a u posljednje vrijeme predstavlja i odličnu destinaciju za razvoj seoskog turizma, za što ima itekako velike potencijale. Perspektivu u toj grani vide i poljoprivrednici Sjeničkog kraja. Diplomirani inženjer istočarstva iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Savet Vesnić objašnjava da je na području Novog Pazara registrovano oko 3000 poljoprivrednih gazdinstava. I da, pored osnovne delatnosti kojima se bave, seoski turizam predstavlja dobru osnovu za proširenje aktivnosti na gazdinstvima, gde mogu prihvatiti goste kao i da prodaju svoje poljoprivredne proizvode. Ovo područje je bogom dano kako za proizvodnju organske hrane, tako i za razvoj seoskog turizma. Kao što smo imali prilike da vidimo ove katune, ovu ljepotu, ovu netaknutu prirodu, to su znači najbolji pokazatelji i možda i najbolje preporuke da ljudi dođu, da budu ovdje, da osjete zaista pravi ukus, kako da kažemo, hrane, jer na ovom području sa sigurnošću mogu da kažem da se, tako reći, uopće ne koriste nikakva zaštitna sredstva. Što se tiče đubriva, koriste samo stajsko đubrivo i u izuzetno malim količinama vještačka đubriva. Meštani sela u Sjeničkoj opštini ističu da je za razvoj seoskog turizma potrebno više ulaganja, ali vide perspektivu i u ovoj poljoprivrednoj grani. Pa vidimo ko bi se bavio seoskim turizmom. Jer ovdje može, pogotovo da bide zdrava hrana,
zdrava je voda, ovi su pašnjaci isto zdravi, tako da bi moglo, recimo, da se privlači, ali recimo treba da se uloži u seoski turizam. Iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Safet Vesnić je u Dugoj Poljani održao predavanje poljoprivrednicima, koji su informisani o higijeni muže krava i proizvodnji kvalitetnijeg i mikrobiološki ispravnog mlijeka, jer će se uskoro mlijeko plaćati na osnovu broja mikroorganizama i broja somatskih ćelija u mililitru mlijeka. U Draževiću Vesnić je obišao udruženje poljoprivrednika, gdje je stočare savjetovao o pravilnoj ishrani krava u zimskom periodu. U predškolskoj ustanovi Maslačak u Sjenici tokom prethodnog perioda zaposleni su se suočavali sa brojnim teškoćama, naročito zbog nedostatka edukativnih sredstava. Unazad dvije godine stvari su se pozitivno promijenile. Za manje od dvije godine prva žena predškolske ustanove Maslačak u Sjenici napravila je niz koraka kako bi boravak djece u vrtiću bio što lepši i prijatniji. Krenulo se redom. Radila sam na unapređivanju vaspitno-obrazovanog rada. Od starta sam otvorila mlađu jaslenu grupu koja je bila preko potrebna u radu. Znači sad možemo da se bavimo decom i od godinu dana do dvije. Zatim otvorila sam razvojnu grupu. Kako bismo pomogli deci kojoj je potrebna naša podrška u razvoju. Što se tiče novina, uveli smo i engleski jezik i angažovali profesora engleskog jezika na inicijativu roditelja koji već godinama unazad to traže. Ostvarili smo maksimalnu saradnju sa roditeljima, uključili ih u naš program, učestvuju u radu, osmišljavaju razne radionice, kako edukativne, tako i radionice gdje oni mogu da se igraju sa svojim decom i da stvaraju. Značajno se posvetila pažnja na obnovi i kupovini nove opreme po vaspitnim grupama. Su se uključili privatnici naše opštine, kao i sami građani koji recimo u inostranstvu žive, isto dosta su mi ljudi pomogli oko opremanja. Sve smo grupe vidjeli ste opremili i novim etisonima i opremili novim stolovima, stolicama, edukativnim priborom, znači materijalom. O planovima šta će se uraditi u narednom periodu, direktorica ovog vrtića ističe. Na proleće nadam se da ćemo dobiti to prvo igralište i na putu sam da to riješim. Kao i uključili smo se u projekat koji finansira Svjetska banka i uključit ćemo obuhvatiti još više dece marginalnih grupa. Ono što treba naglasiti, uposleni radnici puno se zahvaljuju donatorima što pomažu u poboljšanju boravka dece u ovoj predškolsko-vaspitnoj ustanovi. Neformalna grupa učenika i studenata Tavus iz Novog Pazara obišla je štićenike društva za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Za njih su pripremili prigodan program i podijelili skromne poklone. Ova grupa učenika i studenata i prošle godine bila je u posjeti društvu za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama i ta posjeta im je ostala u sećanju jer su tada prepoznali radost i sreću štićenika što neko misli na njih. Posjetu su zbog toga ponovili i ove godine. Cilj naše posjete jeste da poručimo poruku korisnicima ovog centra, da živimo sa njima, a ne pored njih. To je i važna poruka koju svi sugrađani ovdje u Novom Pazaru treba da pošalju ovim korisnicima. Ja sam i prije napomenuo da izražavamo jedno veliko poštovanje prema radnicima ove institucije, jer su oni zaista od velikog značaja za razvoj našeg društva i stožer su za podjednako davanje prioriteta svima onima koji su u našem društvu ili sa hendikepom ili sa nekom bolešću. Vi ste im priredili jedan kratak program, pevali ste, igrali sa njima, dobili su poklone, sve je to vaša inicijativa. Jeste, mi smo ih danas obišli sa poklonima u vidu didaktičkog materijala. To je nekako za njih eto tako najbolje, zato što kroz taj materijal razvijaju psihofizičke sposobnosti i eto nama je u interesu da koliko god možemo pomognemo i u tom daljem nastojanju da oni razviju svoje sposobnosti koliko je to moguće.
Ova poseta za sve nas je bila jako prijatna. Drago nam je da ima mladih ljudi koji vode računa i ne zaboravljaju one koje, nažalost, verujte, mnogi zaboravljaju, kazala je direktorka Društva za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama Leila Delić. Današnja poseta i gest mladih i ambicioznih ljudi koji su došli kod nas, ta grupa studenata da nas poseti, gde su nam priredili veliko iznenađenje, što sa poklonima, što sa pripremljenim sadržajem, pesmom, muzikom, igrom. Ja mogu samo da im se zahvalim i da im kažem da su to mladi ljudi koji velikog srca, koji će uspeti mnogo i mnogo im hvala na svemu što su danas priredili za nas i za naše korisnike. Ovaj današnji gest naših mladih sugrađana neka bude primjer svima da zaista mala pažnja ovim osobama mnogo znači, da im pričinjava zadovoljstvo i sreću, a nama tako malo. Prva novembarska akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Instituta za transfuziju krvi Srbije i Crvenog krsta Novi Pazar biće održana sutra, dakle u srijedu od 10 do 15 časova u Domu omladine. Zbog neradnog ponedjeljka akcije koje se organizuju svakog drugog utorka u mjesecu pomjerena je za srijedu, ali se organizatori nadaju da će odziv biti mnogo veći nego u prethodnim. Podsjetimo, opštoj bolnici Novi Pazar na mjesečnom nivou neophodno je 130 jedinica krvi, koje se jedino mogu prikupiti u redovnim mjesečnim akcijama Instituta i Crvenog krsta. Krv mogu dati svi zdravi građani od 18 do 65. godine. Reprezentativac Srbije u atletici Elzan Bibić osvojio je zlatnu medalju na kros prvenstvu Balkana u Beranama, gdje je nastupio u uzrastu mlađih seniora. Među 25-oricom trkača 20-godišnji Novopazarac slavio je vremenom od 23 minute i 57 sekundi. Drugo mesto zauzeo je 58 sekundi sporiji Ukrajinac Vadim Lonski, a treće Dario Ivanovski iz Makedonije sa 24:58. Trka je od starta krenula kako sam planirao i dogovorio sa trenerom Rifatom Zilkićem. Prvih 1000 metara bilo je u jednom pravcu, snažan vetar duvao je u prsa i pokušao sam da ostanem u grupi. Usledio je spori ritem i zato sam morao da izađem napred. Na taj način došao sam do sjajne prednosti i pobede. Očekuju me pripreme za prvenstvo Evrope u krosu, na koje odlazim sa velikim ambicijama, rekao je Bibić, a preneo sajt Atletskog saveza Srbije. Elzan Bibić doneo je jedino zlato Srbiji u Beranama, dok su bronze pripale Oliveri Jeftićko seniorki i juniorima u ekipnoj konkurenciji. Rukometaši Novog Pazara savladali su gostujuću ekipu Spartaka sa 30:23. Na poluvremenu je bilo 15:9 za sastav Hasana Memića u meču 9. kola Arkus lige. Utakmicu u dvorani Pendik pratilo je oko 500 gledalaca. Domaćin je dominirao od početka. U nekoliko navrata imao je i prednost od 11 razlike, a Subotičani su sa 4 gola u finišu samo uspjeli da ublaže poraz. Najbolji igrač susreta bio je golman Pazara Aleksandar Milenković sa 14 odbrana, a u pobedničkom timu istakli su se i Pavle Banduka sa 7, Zlatko Rakić sa 6, Dobrivoje Marković i Aleksa Milošević sa po 5, te Anes Sefović i Daniel Radisavljević sa po 3 gola. Nismo iskreno očekivali ovakvu utakmicu, očekivali smo mnogo jači otpor jer ovo je jedna mlada ekipa koja zna da igra rukomet, ali zbog toga smo i krenuli jako u odbrani odmah da bi ih sasekli. Oni su se predali pre vremena. Želim puno sreće u daljem toku prvenstva. Sam se neko pribojavao što se tiče trenerske struke. Pribojavao sam se Slaviše Lakovića. Jeste, utakmica je bila takva kakva je. Igrači su ono što je glavno u našem, da mi imamo tim. Da nemamo pojedince, nego da imamo tim i to bih teo da istaknem. I ovi ljudi na parketu su drugovi, prijatelji i na terenu i van terenu. A samo tako možete napraviti neki veći rezultat i nadati se play-offu i eto, napadnuti titul. Nikola Ilić bio je najefikasniji u poraženom sastavu sa 7 pogodaka. 4 je dodao Željko Šukić, dok su Nemanja Vuković, Stevan Oljača i Uroško Jedinović postigli po 3 gola. Često tam igračima Novog Pazara na zasluženoj pobedi. Mi nismo ispoštovali naš dogovor iz slačionice i imali smo puno promašaja u napadu i završilo se tako. Nažalost, sramota mi je toga da se moja ekipa predala pre utakmice, a to se vidjelo na samom otvaranju i odnosom bez jednog faula u odbrani i sve ono što su promašili, jednostavno šutirski trening.
Novi Pazar je zadržao drugo mesto na tabeli sa 14 bodova, a Spartak je deveti i ostao je na 7 osvojenih bodova. Pazarci će u derbiju narednog kola dočekati Leskovačku Dubočicu 54, dok će Spartak ugostiti ekipu Rudara iz Kostolca. Odbojkaši Novog Pazara pobjedili su u Beogradu ekipu Partizana sa 3-2 utakmici šestog kola Superlige. Gosti su uspjeli da se vrate posle 0-2 u setovima, a do trijumfa su ih predvodili Andrej Tupči sa 32, Alen Didović sa 15, Benjamin Daca sa 9 i Aleksandar Ivković sa 7 poena. Najefikasniji u redovima beogradskih crnobelih bili su Marko Nikolić sa 28, Lazar Marinović sa 18 i Lazar Koprivica sa 17 poena. Partizan je šesti na tabeli sa 2 trijumfa i 4 poraza, a Pazar je i dalje posljednji, deseti, sa pobedom i 5 neuspeha. Novi Pazar će u sedmom kolu biti domaćin Ribnici, dok će Partizan gostovati Mladom Radniku. Košarkaši Tamiša pobjedili su Pančevu ekipu Novog Pazara sa 79:78 po četvrtinama 22-20, 15-11, 19-22 i 23-25 u meču šestog kola košarkaške Lige Srbije. Novopazarci su u Pančevu imali priliku da izbore produžetak, ali Aleksa Novaković sekundu pre kraja pri rezultatu 79-78 promašio drugo slobodno bacanje. Pred oko 300 gledalaca u hali Sportova Strelište domaćina su predvodili Marko Pavićević sa 15 poena, Jared Rhodes sa 12 poena i 11 skokova, te Lazar Vasić sa 10 postignutih poena. Na drugoj strani Aleksandar Todorović postigao je 17 poena i imao 11 uhvaćenih lopti. Novaković i Milan Vulić upisali su po 12, a Nemanja Vučićević 10 poena za poraženi tim. Pazar je u grupi timova plasiranih između 3. i 7. mesta na tabeli sa odnosom pobjede i poraza 4-2, a slijedi Tamiš sa polovičnih 3-3. Novi Pazar će u 7. kolu biti domaćin Novosadskoj Vojvodini, dok će Tamiš gostovati Dunavu i Starih Banovaca. Izabranici Olivera Popovića su potom izborili plasman u osminu finala Kupa Košarkaškog saveza Srbije, pošto su u Kraljevu pobedili Slogu sa 82-62. Pazarci su prošle godine osvojili drugostepeno kup takmičenje i stigli do završnog turnira Kupa Radivoja Koraća, a da bi ponovili taj rezultat moraće da budu bolji još od 3 rivala. Naredni protivnik Novopazarcima u Kupu biće Mladost, a utakmica će biti odigrana u Smederevskoj Palanci. Klub malog fudbala Novi Pazar pobjedio je domaću ekipu Ekonomca sa 7:1 u utakmici sedmog kola prve fudbal lige. Poslije prvog trijumfa u Kragujevcu od osnivanja kluba, Novi Pazar je drugi na tabeli sa 18 bodova, dok je Ekonomac na sedmoj poziciji sa 4 boda. Pred oko 300 gledalaca u dvorani Jezero, Ekonomac je poveo golom Lazara Marinkovića u 3. minutu, a Pazar je do odmora izjednačio preko Milana Mutavđića. Igrao se 14. minut. Gosti su dominirali u nastavku kada su mrežu desetostrukog zastupnog prvaka države pogađali Dejan Jovanović u 28. i 39. Jakup Ramadan u 31. Eldin Ređović u 34. Ninoslav Aleksić u 36. i Ensar Ređović u 40. minutu. Pazarci su meč završili bez Predraga Jovanovića koji je isključen u 32. minutu, a pre toga se klupe u 18. udaljen trener vice šampiona Srbije Marko Gavrilović. Pazar će u narednom kolu gostovati ekipi Zemun Samo Pravo, a Ekonomac Tim Fon. Fudbaleri Žarkova pobjedili su u Novom Pazaru istoimenog domaćina sa 4:2 u utakmici 18. kola prve lige Srbije. Plave već sutra očekuje novi duel za bodove protiv Trajala u Kruševcu. U meču igranom bez prisustva gledalaca, Beograđani su u prvom poluvremenu stekli 3 gola prednosti, a mrežu Dalibora Divca pogađali su Stevo Nikolić u 22. Saša Manić u 35. iz 11 terca, koji je dosuđen posle prekršaja Slobodana Rubežića nad Nikolom Bogdanovskim, utisak je van kaznenog prostora i Dejan Đurić u 40. minutu. Sudija Marko Delibašić propustio je da dosudi kazneni udarac za domaćina u 50. minutu posle šuta Envera Alivodića igranje rukom Stefana Golubovića, a Pazara inicijativu krunisao preko rezerviste Ertana Marovca u 73. i Aleksandra Milića u 77. minutu pa je smanjio na 2-3, da bi konačan rezultat postavio Slobodan Rubežić autogolom u 86. minutu. Novi Pazar je deveti na tabeli sa 25 bodova, dok je Žarkovo na 11. poziciji s bodom manje. Pazarci će u narednom kolu već sutra gostovati Trajalu, a Žarkovo će dočekati ekipu Zemuna. Dobro smo otvorili meč. Mislim da smo iz ofanzivnih tranzicija uspevali ono što smo i planirali. Generalno to prvo poluvreme se odvijalo u smeru kako smo priželjkivali. U drugom poluvremenu smo imali problema, najviše zbog kvaliteta igrača Novog Pazara i oni su zasluženo smanjili na 3-2 i imali još nekoliko šansi
koje su mogle da dovedu i do izjednačenja. S jedne strane mi je žao što nije bilo publike kao i do sada, tih 3.500-4.000 koji bi sigurno uživali u fudbalu, ali opet s druge strane mi je drago što nisu prisustvovali jednoj ozbiljnoj sramoti mojih igrača i mene na čelu sa njima prvog poluvremena. Ja ne mogu da se otmem utisku da je to, i to sam rekao igračima i u poluvremenu, da me nikada nije bilo tako sramota na jednoj fudbalskoj priredbi, a od 9. godine sam u fudbalu. Tako da taj osjećaj ne mogu da vam opišem, i ako misli neko da je meni sve jedno i da mi nije bilo bitno, i te kako mi nije sve jedno i te kako mi je bitno. U oči gostovanja u Kruševcu Darko Tešović kaže da su njegovi igrači svesni težine poraza od Žarkova i da su spremni da poprave utisak na predstojećoj utakmici sa 13. plasiranim Trajalom koji ima 5 bodova manje. Meč na stadionu Mladosti na programu je sutra od 18 časova. Plivači Novopazarskog delfina 2007 osvojili su zlatnu i 6 bronzanih medalja na 8. međunarodnom kupu Kragujevca. Posebno se kod dječaka rođenih 2010. godine istakao Lazar Filipović, kojem je pripalo najsjajnije odličje na 50 metara prsnim stilom. A Sjenica je ostala bez istaknutog sportskog radnika Aleksandra Partaljevića, koji je preminuo u 64. godini. Danas je Sjenicu napustio Aleksandar Aco Partaljević. O njemu bi se moglo puno pričati, ali jedno je sigurno, da je dobar bio čovjek. Voleo je Sjenicu, a kroz nju i fudbalski klub Slogu, gde je i sam igrao. Nakon kratke igračke karijere opredelio se da deli pravdu na fudbalskim utakmicama. Tu je dostigao do zvanja saveznog sudije. Aco je bio i predsjednik Fudbalskog saveza Priboj. Voleo je fudbal. Ništa ga pa ni bolest nije sprečila da gleda uživo utakmice. Samo pre 2 dana u Ivanjici je gledao fudbalere Javora. Ono što se da reći da je Sjenička Sloga izgubila jednog pregaoca i istinskog prijatelja. Aleksandar Aco Partaljević iza sebe ostavio je suprugu, 2 sina i 5 unučadi. Vrijeme u srijedu djelimično oblačno, ali i dalje toplo za ovo doba godine. U ranim jutarnjim satima moguće je kiša, najavljuju meteorolozi, dok se tokom dana očekuje razvedravanje. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru oko 18 stepeni. U sredu u Novom Pazaru jutro kišovito i prijetno. Tokom dana razvedravanje i porast temperature. Minimalna dnevna temperatura 8, maksimalna dnevna 18 stepeni. Zbog radova na izmještanju mjernih mjesta bez struje će u srijedu u periodu od 8 do 16 časova biti potrošači u selima Boturovina i Sebečevo. Istog dana zbog radova na dalekovodu struje od 8 do 16 časova neće biti u Vidovu, Vojniću, Dohoviću i Ivanči, saopštila je Elektrodistribucija Novi Pazar. Cijenjeni gledaoci, ovim informacijama Dnevnik privodimo kraju. Još jednom vas na kraju podsjećamo na najvažnije vijesti i događaje dana. U do sada najdužoj i najintenzivnijoj građevinskoj sezoni asfaltiran je još jedan krak ulice generala Živkovića. U okviru projekta održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere raspisani javni pozivi za dodjelu subvencije za samozapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih i za dodjelu grantova za razvoj socijalnog preduzetništva. U prethodne 2 godine predškolsko vaspitna ustanova Maslačak u Sjenici realizovala brojne projekte i programe kojima je unapređen rad te ustanove. Atletičar Novog Pazara Elzan Bibić donio je Srbiji jedinu zlatnu medalju na kros prvenstvu Balkana u Beranama. Vrijeme sutra djelimično oblačno, u ranim jutarnjim satima moguća kiša, a tokom dana prestanak padavina, temperatura do 18 stepeni. Cijenjeni gledalci, hvala vam što ste bili uz Radio Televiziju Novi Pazar i što ste pratili centralnu informativnu emisiju Dnevnik. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala Dnevnik, zahvaljujem za vašu pažnju i povjerenje. Najnovije vijesti potražite na našem web portalu www.rtvnp.rs, na mobilnoj aplikaciji i zvaničnim nalozima na društvenim mrežama Instagram i Facebook vaše Radio Televizije Novi Pazar. Želim vam prijetno večer.